organizatori humanitarne akcije Stanoje Caca Žurkić iz Velikog Laula i Draško Mladenović iz Leskovca, uz pomoć prijatelja, saradnika iz Italije, sakupili su novac za kupovinu električnih uređaja licima kojima je to najneophodnije i koja su bila najviše ugrožena u elementarnim nepogodama koje su zadesile našu opštinu. Pored električnih uređaja, delili su i sredstva za higijenu. Humanitarnu akciju su u mnogome pomogli oko organizacije tehničkih stvari Saša Raf Stanojević iz Tavanovca, Vladan Milić iz Burovca, Zoran Tomić iz Busura, Preža Nešić iz Dobrnja, a humanitarna pomoć je podeljena po naseljima Tabanovac, Burovac, Busur i Dobrnje. Organizatori se zahvaljuju na saradnji privatnoj firmi STR Zoka iz Petrovca na Mlavi, koji je dao popust na svaki kupljeni uređaj i poklonio po jedan mali kućni aparat u svaki kupljeni frižider, šporet ili veš mašinu. Humanitarna akcija nije završena, tek smo počeli, nastavite i vi sa nama, poručuju organizatori ove akcije.